Боже нам, благослови ovaj hljeb i ovo vino Duhom Tvojim svetim, svakda sada veki u vijeku vjekova. Amin. Gospode, Bože naš, ovo Ti prinosimo u slavu i čast, Svetoga Vasilija, ostroškog čudotvorca, i primi Gospodovu žrtvu, usvoj nad nebeske i umri žrtvenik. Amin. U slavu i čast Svetoga Vasilija, u ime Otca, Amin. Amin. I Sina. Amin. I Svetoga Duha. Amin. Sada uvijek i u vjekove vjekova. Amin. U čast Svetoga Vasilija, ostroškog čudotvorca, u ime Otca. Amin. I Sina. Amin. I Svetoga Duha. Amin. I sada uvijek i u vjekove vjekova. Amin. U slavu i čast Svetoga Vasilija, u ime Otca i Sina, Svetoga Duha. Amin. U vjekove vjekova. Amin. U slavu i čast Svetoga Vasilija, u ime Otca i Sina, Svetoga Duha. Amin. U slavu i čast Svetoga Vasilija, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada uvijek i u vjekove vjekova. Amin. Ajde sad ovako, pristi svi zajedno. Svjati mučenice, že duge stradalčestvo vaše i vjenčaše svja, molite svako Gospodu, pomilovati sja duša naši. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolo, pohvalo, mučenikom radovanije, ježe propovjed Trojica jedino slušnaja. Isaije likuj, djela i njemočevje, i Sina Emanuila, Boga želi čelovjeka, Vostokinja Jego že veličajše Djevu, povlažujem slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Molitvama Svetoga Vasilija, ostroškoga čudotvorca, milostivi, očisti množestvo naših grijehova, jer nje prisno ima vijeke vjekova. Amin. Molitvama Bogorodice milostivi, očisti mnoštvo naših grijehova. Hristos među nama. Jesti biće. Hristos među nama. Jesti biće. Hristos među nama. Jesti. Ajmo se u redu, ustupajte. Hristos među nama, jesti biće, kažete. Hristos među nama, jesti biće. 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 Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se, usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj.